Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić poručio je u razgovoru sa Evropskim komesarom za susedsku politiku i proširenje Johannesom Hanom da Srbija očekuje otvaranje poglavlja do kraja godine i obavestio ga da će uskoro završiti svoj predlog za rešavanje odnosa sa Prištinom. Evropski komesar je naglasio da je Kosovo jedna strana medalje, dok je druga spremnost države na otvaranje poglavlja. Mi očekujemo otvaranje poglavlja do kraja godine i nedvosmislenu podršku vladi Srbije koja ulaže maksimalne napore da dobro radi svoj posao, istakao je predsjednik Srbije Tomislav Nikolić. Srbija će dobiti ne samo prelaznu, već veoma visoku ocenu od Međunarodnog monetarnog fonda za trud, rad, posvećenost i rezultate, rekao je premijer Srbije Aleksandar Vučić. Razgovori o struji nastavljaju se u ponedeljak, a o platama i penzijama u avgustu mesecu. Vučić je rekao da je ukupan deficit do sada 19,3 milijarde dinara i naglasio da je prošle godine zaključno sa aprilom državna kasa bila u minusu 96 milijardi dinara. Iz toga možete da zaključite koliki smo uspeh napravili, rekao je Vučić, a prenosi agencija Tanjug. Premijer je istakao da će Srbija nastaviti sprovođenje programa o kom se dogovorila sa MMF-om sa ne prelaznim nego veoma dobrim ocenama. Nevreme koje je noće zahvatilo našu opštinu nije napravilo štete na usevima. Vetar, praćen munjama i grmljevinom, nije ostavio veće posledice na voću, osim što je delimično otresao mlade plodove. Kako saznajemo, sa terena palo je 2 litre kiše po kvadratnom metru, a pad temperature pogodovaće biljkama. U ponedeljak su počeli radovi na krečenju Slovačke evangeličke crkve. Naredne nedelje i u buduće, dok se ne završe radovi, bogosluženja će biti u Novom parohijskom domu. Zbog toga je utorak u Novom parohijskom domu organizovana radna akcija koja će biti organizovana i od narednih dana. A kako se očekuje, radovi na krečenju crkve bi trebali da se završe za oko mesec dana. Zbog radova na elektromreži, sutra u Starim Banovcima od 11 do 14 časova isključuju se ulice Gorana Šolajića, Dunavska, Bačka od broja 1 do broja 29 i od broja 2 do broja 32, Banatska, Zmajeva, Miroslava Antića, Panonska i Javorska. Također u Starim Banovcima od 8.30 do 10.30 bez električne energije biće trafostanica Europak. U osnovnoj školi Hero Janko Čmelik u Staroj Pazovi sutra od 10 do 14 časova biće održano opštinsko takmičenje u prvoj pomoći osnovnih i srednjih škola. Izjavio je za radio televiziju Stara Pazova Milan Skoko, sekretar Crvenog krsta Stara Pazova. Očekuje se učešće preko 14 ekipa sa oko 100 učesnika. Pobednička ekipa steći će pravo učešća na pokrajinskoj smotri u Somboru 26. maja. A pobedničke ekipe sutrašnjeg takmičenja dobit će diplome i prigodne nagrade, kaže Skoko. Na 58. smotri scenskog stvaralaštva Deca Vojvodine, koja je počela juče u Temerinu, prvog dana su se žiriju i publici predstavili učenici osnovne škole Hero Janko Čmelik iz Stare Pazove sa predstavom Put ka sreći, Anjička Baš. Nastavnica koja potpisuje režiju ovu predstave zajedno sa nastavnikom Ivanom Ječmenom veoma je zadovoljna nastupom mladih glumaca. Ovogodišnji majski susreti se završavaju sutra, kada će stručni žiri proglasiti najuspešnije od 10 takmičarskih predstava. Šahisti omladinca iz Novih Banovaca pobednici su Kupa Vojvodine i izborili su plasman na finalni turnir Kupa Srbije Svetozar Gligorić, koji će se održati u Kraljevu od 16. do 22. maja. Novobanovčani su na Kupu Vojvodine, koji je održan u Vrbasu, osvojili 13 poena. Tri više od Hajduka iz Kule, koji se također plasira u Kraljevo, kao i ekipe Vojvodine iz Novog Sada i Bačke Palanke. Za omladinac, između ostalog, nastupali su i velemajstori Siniša Dražić iz Novog Sada i Ivan Mihajl iz Rusije. Na finalnom turniru Kupa Vojvodine nastupali su i šahisti Banovci Dunav, koji su osvojili 7 poena i završili u donjem delu tabele. A vreme sutra pretežno sunčano i toplo, duvaće slab do umeren severoistočni vetar. Minimalna temperatura 12, maksimalna dnevna 25 stepeni. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.